Danas smo na prvoj simboličnoj, rekao bi, broj isporuka vakcina Bosni i Hercegovini iz mehanizma Evropske unije. Dobro je da smo počeli sa tom isporukom. Znamo da se radi o isporuci od 213.800 doza vakcina koje će svake sedmice u određenim količinama dolaziti u Bosnu i Hercegovini. Ovo je dio nabavke vakcina za Bosnu i Hercegovini iz takozvanog EU mehanizma, o čemu smo govorili još i krajem prošle godine. Za 13.750.000 eura procijenjeno da možemo nabaviti oko 900.000 doza vakcina i kroz sistem Evropske unije. Ovo je prva isporuka, znači Pfizera od 213.000. Očekujemo vrlo brzo sporazum za isporuku AstraZeneca i o tom slučaju da nastavimo kontinuitet sa isporukom vakcina. Ja koristim priliku da se zahvalim Evropskoj uniji na pomoći Bosni i Hercegovini, komisaru Verheiju koji je lično došao da simbolično isporuči prve količine vakcina. Naravno da se zahvalim i vladi Austrije preko putem koje je i vršena nabavka i isporuka ovih vakcina. Mi smo sa nastavkom mjesecu maju i u mjesecu junu očekujemo značajnije količine vakcina koje trebaju da stignu u Bosnu i Hercegovinu. O tome smo govorili prethodne sedmice. Uz očekivanje u ovom trenutku postoji neki dogovori da bi u mjesecu maj do kraja drugog kvartala, do kraja juna, trebalo u Bosni i Hercegovini biti isporučeno nešto više od 850.000 doza vakcina. I ukoliko bude definisana isporuka koja je govorila vlada Republike Srpske od 160.000 doza iz Kine, a prvih 80.000 upravo trebalo da stigne danas ili sutra, mi ćemo biti do kraja drugog kvartala blizu 1.000.000 doza vakcina. To je ono što nama vrlo važno, da imamo kontinuitet u isporukama vakcine, da možemo, zdravstveni radnici u Bosni i Hercegovini mogu planirati tu vakcinaciju i da prije jeseni u ljetnim danima kada se očekuje slabljenje COVID-19 da možemo da vakcinišemo veći broj građana Bosne i Hercegovine. Nama ostaje dalje da radimo i sa Evropskom unijom na nabavci novih doza količine vakcine. Očekujemo da je entiteti kroz svoje direktne nabavke obezbedi još određenu dodatu količinu vakcina i ukoliko isporuka vakcina iz sistema COVAX bude išla po planu kako je definisano za mjesec maj i jun, siguran sam da sa Bosna i Hercegovina ulazi u stabilan sistem vakcinisanja svih građana. S obzirom da se radi o jednoj vrsti pomoći, ove vakcine se dijele kao i one druge vakcine koje smo dobili od nekih drugih zemalja, što znači da smo za Brčko distrikt izvojili 2,5% od ukupnih vakcina od 213.000, za Republiku Srpsku i Federaciju to dijelimo u omjeru 62:38. Naravno, mislim da se ovdje u početku vrlo jasno može svako od nas izračunati koliko će ko dobiti ovih vakcina i u kom nekom vremenskom periodu. 213.000 doza vakcina Pfizer kroz ovaj mehanizam će se isporučivati do mjeseca augusta i definisano svaki mjesec koliko će dolaziti vakcina. Predviđeno je da u mjesecu maj dođe 45.000 doza vakcina u 4 tranše, svake sedmice će dolaziti po jedna tranša. Danas je došlo nešto više, odnosno planira, nadam se, nismo ih brojali, nešto više od 10.000 doza vakcina.